Opšti izbori 2022. Izborna hronika. Trudimo se da svojim sugrađanima pružimo uslove za normalan život te da u Prijedoru konačno nestanu podjele na domicilno stanovništvo i izbjeglice, poručio je na predizbornoj tribini u Vrbicama Dragoslav Kabić, nosilac liste SNSD-a za Narodnu skupštinu u izbornoj jedinici 1. Kabić je rekao da će se nastaviti sa unapređenjem infrastrukture u ovom naselju te da će se izvršiti dodatni pritisak na vladu i Vode Srpske da se konačno riješi pitanje poplava, regulacije i čišćenja korita Miloševice. Sa svoje pozicije kao predsjednik gradskog odbora insistirati kod gradonačelnika, ukoliko ne budu oni nastavili ove radove i očistili Miloševicu skroz svojim tokom, da ćemo mi dati nalog sa ili bez njihove saglasnosti, pa nek nas kažnjava ako hoće i očišćemo, raspisat ćemo tender, da ćemo nekom lokalnih preduzeća da očiste ovaj dio. Mi smo već tražili ponude, te ponude prelaze neku cifru koju zakon o javnim nabavkama dozvoljava da ide nekim direktnim sporazumom, već moramo raspisati tender za sve to, ali vjerujte, mi moramo ući u rješavanje ovog problema. Broj građana na tribini jasan je znak da SNSD uživa veliku podršku Vrbicama, poručuje kandidat ove stranke za Narodnu skupštinu Republike Srpske Dražen Vrhovac, napomenuši da je slična situacija u svim mjestima koja su posjetili, te da to govori kome će Prijedor na predstojećim izborima dati podršku. Sve ono što smo radili za ove protekne dvije godine, kako smo preuzeli vlast, građani prepoznaju, naročito u Vrbicama gdje smo se zauzeli za rješavanje njihovog dugogodišnjeg problema, legalizacije njihovih placeva i što smo napokon i uspjeli, geodetska to polako sve rješava, mislim da je u Vrbicama sve riješeno što se tiče svih građana. Mještanima Vrbica predstavili su se i ostali kandidati SNSD-a iz Prijedora na predstojećim izborima. Opšti izbori 2022. Izborna hronika.